Starac Jefrem Arizonski. Ko je kriv za iskušenje? Svi smo grešnici, od kojih sam prvi ja. Jedini čovjek koji je hodao po zemlji i bio je bezgrešan je vaploćeni Bog. On sam je rekao, koji me od vas kori za greh? Evanđelje po Jovanu 8.46. Ko može da me optuži da sam nešto zgrešio? A mi, ljudi, mi čitavim svojim bićem činimo greh i nalazimo se pod strašnom epidemijom. Činimo greh svim čulima i svim delovima svog tela. Naše oči koje nam je podario Bog da gledamo lepotu prirode i da slavimo premudroga tvorca, koristimo da gledamo bestidnosti koje rađaju nečista duševna, umna i telesna dela. Svaki koji pogleda na ženu sa željom za njom, već je učinio preljubu sa njom u srcu svom. Matej 5.28. Jezik koji nam je podario Bog da bismo mu pojali i da bismo ga slavoslovili, koristimo da psujemo, iskrnavimo strašno i presveto ime Hrista i Bogorodice, da sudimo i osuđujemo bližnje. Ruke koje nam je podario Bog da ih podižemo uvis kada se molimo, da njima radimo ili stvaramo umetnička dela, koristimo da otimamo i da zadovoljavamo svoju gramzivost, da se tučemo kao bezumnici ili da besramno gestikuliramo. Noge koje nam je podario Bog da hitaju na dobra dela čovekoljublja i ljubavi, koristimo da idemo na mesta prepuna greha. Svi naši organi su Božji darovi, instrumenti koji su nam dati da bismo ih koristili u umetnosti tvorenja dobrih dela. A mi smo izvrnuli njihov cilj i namenu i koristimo ih da pripremimo svoju propast u večnim mukama. Grešni smo jer svim delovima svoga tela i razumom robujemo grehu. Koji čovjek među nama može da se pohvali da ima čisto srce? Niko ne može da se pohvali da ima čisto srce, po pismu. A naravno, kao grešnici, mi smo i bezumni, jer imamo biser i bacamo ga svinjama i psima. Gospod reče, ne dajte svetinje psima, niti bacajte bisera svojih pred svinje, da okrenuši se ne rastrgnu vas. Matej 7.6. Tako Eva dobi svetinju, dakle svoju svetu dušu, sveto rajsko naselje, svešteni odnos sa Bogom i sve to baci pred svinju. Pred koga? Pred đavola i to poslušnošću koju mu je ukazala. Počela je razgovor sa njim što nikako nije smela da uradi, jer je trebalo da čuva poslušnost zapovesti datoj od Boga, koji je zabranio da obraća pažnju na bilo šta drugo, osim na poslušnost. Počela je da priča sa đavolom, koji je nečistiji i poganiji od svake svinje i besniji od pobesnelog psa. I tako nesrećnica pogazi svetinju, izvrnu reči Božije i pocepa haljinu besmrtnosti i bezgrešnosti, koju su do tada nosili prvostvoreni i proklestvom navede propadljivost na svu tvar. Đavo vešto i lukavo postavi svoju zamku usred raja i zarobi prvostvorene. Progutaše mamac kojim je bacio da će tobože i oni da postanu bogovi. I umjesto bogova postadoše razbaštinjena deca Božija, robovi greha i smrti. Đavo od početka čini grehe i do kraja sveta će ih činiti. A kako to čini grehe? Bori se da sa sobom povuče i čoveka, da ga pobuni protiv Boga, da ga pridobije i da se on zajedno sa njim muči u paklu. Jer je on od prvoga među anđelima, kakav beše nekada, postao najgrešnije stvorenje Božije. Koliko god da sagreši jedan čovek, ne može da dostigne ni najmanji deo prestupa koje je učinio đavo. Đavo se, jer je bivši anđeo, brzo premešta po čitavoj vaseljeni. Stalno je u pokretu i veoma je prepreden. Radi neumorno, nema ni radno vreme, ni neradne dane. Pričinjava mu neverovatnu zluradost da deluje protiv čovekovog spasenja.
Želi da budemo zajedno sa njim u paklu, u kome je inače najpre bio sam, i pravi planove da povuče sa sobom što više duša u večni oganj. Ako vam se desi da čujete, ne dao Bog da čujete, đavolov govor, to je strašno. Šta sve izgovara protiv Boga, to je da zadrhti čovjek koji to čuje. Sav smisao njegovog postojanja je da se suprotstavlja Bogu, da ga vređa i da pokuša da nizvrgne ljude u pakao. Neprestani i večni su njegovo bogohuljenje i njegova pobuna protiv Boga. Uprkos tome, čak i takvom đavolu koji je prevario milijone ljudskih duša, ako bi ikad želeo da se pokaje, možete li da zamislite kolika je ljubav i milosrđe Božije? Gospod bi oprostio i ponovo bi ga postavio na ono mesto u raju na kojem je bio ranije. Ali đavo je nepokajiv. Dakle, on stalno baca ljudima neki mamac, a mi se pecamo na njega i on nas zarobljava. Treba da imamo otvorene oči, da pazimo, da se udaljavamo od iskušenja, da izbjegavamo njegove zamke. Da je to učinila Eva, ne bi se dogodilo ono što je zadesilo prvostvorene i njihove potomke, kao i nas i sve ljude koji će doći posle nas. Jer plod neposlušnosti uvijek ima nesagledive posljedice. Nikada Eva ne bi pomislila da će njen prestup da dovede Boga na zemlju. Nikad ne bi poverovala da će njena greška da otvori čeljusti ada. Slušajući o đavoljim delima i zamkama, mi smo spremni da prebacimo svu odgovornost na đavola i da kažemo da je on kriv za sve. Da li je međutim tako? Ko je kriv za greh? Đavo ili mi? Naravno da je kriv i đavo, a i nikada ne treba da zaboravimo na njegovo zlodejstvo. Demonska sila dejstvuje u svakom trenutku u našem životu. Ne treba nikada da je podcenjujemo jer je to nesumnjivo moćna sila, ali ona je apsolutno nemoćna pred Bogom. Zato treba da smo budni, da razumemo njegova lukavstva. Kao što kaže apostol Petar, budite trezveni i bdite, jer suparnik vaš, đavo, kao lav ričući hodi i traži koga će da proždere. 1. Petrova 5.8. Ne volimo da govorimo o đavolu, ali potrebno je da prepoznajemo njegove planove i njegove prevare. To je lukavstvo pobožnik protiv lukavstva demona. Pošto lukavstvom pokušava da izdejstvuje našu propast, lukavstvom ćemo i da ga odbijemo. Prvo što treba da poznaje jedna vojska jesu osobine protivnika. Ko je on, koliko je spreman, koliko je brojan, kojim sredstvima raspolaže i koja od njih koristi. Postavlja se sljedeće pitanje. Kada već đavo lukavo planira našu propast i naš pakao, zašto ga svemogući Bog nije potpuno uništio da nas ne bi više uznemiravao? Ovdje se rađa još jedno značajno pitanje. Da li je đavo kriv za sve što mi činimo? Upravo ovo pitanje postavlja Sveti Jovan Zlatousti i nastavlja. Kada bi to bilo tako, zašto Jov koji beše toliko kušan od đavola nije pokleknuo? Možda će neko da kaže, da, Jov nije poklekao, ali je Adam poklekao. Činjenice govore da tek jedan pobeđuje đavola, a njih stotinu trpe poraz. Na to ćemo da odgovorimo. Ako retki ljudi, makar to bio i samo jedan čovjek, uspeju da pobede đavola, tada je svim ljudima moguće da ga pobede. Neprijatelj, dakle, nije nepobediv. Uostalom, mali broj junaka vredi više od mnogih koji nisu junaci. Po gospodnjoj reči, bolje je jedan koji čini volju Božiju nego desetine hiljada prestupnika. Vrlina se ne meri brojevima. Mali broj pravednika vredi više od milijardi bezbožnika. Apostola beše samo 12. Malo kvasca, mala kopanja, mala količina. A ipak cijelo testo vaseljene bi od tog kvasca ukiseljeno. 12 su promenila ceo svet, 12 su podigla najuspešniju bunu.
Uzročnik našega greha nije đavo. On samo nadahnjuje da se čini zlo. Uzročnik greha su naš loš izbor, naša lenjost i ravnodušnost. A zašto je onda đavo protivnik? Zato jer se bez protivnika ne pokazuje vrednost podviga. To je veoma prirodno. To je kao da imamo, ponovo govori Ivan Zlatousti, dvojicu takmičara, a obojica imaju istog protivnika. Jedan takmičar, umjesto da se priprema za borbu, predaje se jelu i piću i gozbama i potpuno gubi svoju snagu, postaje slab. A drugi vežba i uvijek je spreman za borbu. I desi se da protivnik iznenada nestane. Kome se njegovim nestankom čini nepravda? Lenštini ili uvežbanom takmičaru? Naravno onome koji je bio pripremljen. On će da izgubi priliku da se bori i da stekne pobednički venac i nagradu. Razumete li? Đavo je taj protivnik, on je naš suparnik, neprijatelj. Ako bi nestao iz našeg života, ne bi postojala borba. Shodno tome ne bi postojali ni pobednici, ni nagrade. To je odgovor na pitanje. Đavo je u krajnjoj liniji koristan. Ovo izgleda paradoksalno, pa ipak to potvrđuje i Sveti Jovan Zlatousti. On kaže da postoje zmije otrovnice, ali od tih zmija, kao što znate, spravljaju se određeni lekovi. Tako isto i sa đavolom. Zmija je, guja je, ali ako umeš da mu se suprotstaviš, postaje koristan u duhovnom životu. Jedan monah je dobro naučio da se moli i pitahu ga: kako si naučio da se moliš i kako si uspeo da se moliš umom? Kako si dospeo u takvo stanje blagodati? A on odgovori: moj učitelj je bio đavo. Kako neobično, zar nije bio Hristos? Ne, bio je đavo. On se borio da me navede na greh, a ja sam mu se odupirao i borio sam se molitvom. I tako sam naučio da se molim, što je jedan od darova Duha Svetoga. Đavo je kao dželat. Dželat batinom udara osuđenika onoliko puta koliko mu to dozvoli sudija, a ne koliko bi on to hteo. Tako i nas đavo udara, ali ne onoliko snažno koliko bi hteo i ne sa onoliko svoje zlobe sa koliko bi hteo da nas napadne. Udara nas onoliko koliko mu je to dopušteno od Boga. Ako smo, naravno, i mi ljudi Božji. Ako nismo, onda nas udara bez trunke sažaljenja, jer smo zbog našeg nemara, našeg neverovanja i naše nepokajanosti već predati u njegove ruke. Naša nepažnja, a ne đavo, jeste uzročnik greha. Đavo nudi posluženje. Ako mi ne poželimo da probamo ono što je posluženo, neće nam se desiti nikakvo zlo. On nas iskušava primamljivo i zazivački. Ako zatvorimo uši, kao nekada davno Odisejevi saborci pri prolasku pored ostrava Sirena, to znači da nećemo da probamo greh. Đavo nam postavlja zamke. Ako nas ne navuče u zamku i ako držimo širom otvorene oči, neće moći da nas ulovi. Po Svetom Jovanu Zlatoustom, sami smo uzročnici greha. Baš mi, jer ne pazimo i ne dozvoljavamo da nas đavo namami u zamku. A dokaz toga je upoređivanje Adama i Jova. Adama je đavo kušao samo rečima, a Jova je kušao i delima. Od Adama i Eve nije uzeo ništa, samo im se obratio, a Jovu je oduzeo sve. Uzeo mu i bogatstvo, sve što je posjedovao i još 10 dece. I pored toga nije uspeo da ga slomi. Adam se nije odupro đavolu i on ga uhvati u zamku, dok mu se Jov pravedni hrabro odupro. I ovdje je najznačajnije to što je Adam bio nasamaren u raju, dok je Jov izašao kao pobednik u svetu prepunom greha. Grešnici smo. A koji je to kriterijum koji potvrđuje našu grešnost? Postoji jedan sud, ima jedno poređenje. Naša savest je sud pre budućeg suda. Savest je oganj
neugasivi plamen koja sagoreva našu unutrašnjost, mučenje pre večnog mučenja. Sveti oci se mole da čovjek ne dođe do toga da muči savest. To je strašna stvar. Može li da se ugasi ovaj plamen savesti? Da, on se gasi suzama pokajanja i krvlju Gospoda našeg Isusa Hrista. Savest svakog od nas, i to bez izuzetka, ranjena je i oštećena. Da li je moguće izlečiti je? Da, leči se ona lekom koji nudi naša prekrasna pravoslavna crkva. Potrebno je prvo da poznamo rane na sopstvenoj duši, da dospemo u blagosloveno stanje samopoznanja, da pojmimo ko smo mi, koje su naše strasti, slabosti, bolesti, koja je naša prošlost i tome slično. Ako bismo samo preneli teret odgovornosti na đavola, ništa ne bismo postigli. Ukoliko pak poznamo sopstvene rane i uporno tražimo odgovarajući lek uz molitvu i borbu, dostići ćemo oproštaj i otpuštanje naših prestupa. Znamo da svaki večer i svi ljudi koji se bave trgovinom svode račune i broje ono što je u kasi. Isto tako i hrišćanin dužan da svake noći pre sna svede račune svih svojih dela. Ako se ne obavi duhovno svođenje računa, nemar vodi čoveka u duhovni bankrot. Ako su drevni Pitagorini učenici svako večer svodili račune svog ponašanja, koliko smo tek mi, hrišćani, dužni da to činimo? Naša savest je svedok optužbe protiv grehovnih postupaka. Ako hoćemo, svako večer možemo da vodimo sudski proces protiv sebe. I ako svako večer idemo na sud savesti, sigurno ćemo biti opravdani pred Bogom, jer će takav sud da ispravi naše ponašanje. A kada nas savest ukori, sa suzama pribegavamo ispovesti koja je banja Božijeg blagoslova. Za sve što ispovedi čovjek pred Bogom i to pokajnički shvati kao greh, preko duhovnika će dobiti oproštaj. Kako velika stvar, kako je velika milost Božija. Nemoguće nam je shvatiti strašno milosrđe Božije, njegovu veliku milost, njegovu bogatu ljubav. Sve što otpusti, sve što oprosti duhovnik, to prašta i Bog. Da li možete ovo da shvatite? Međutim, ako ugušimo glas svoje savesti i ne poslušamo ga, doći će čas kada će da nas na sudu posramiti naši bližnji, koji su ispravili svoj život i spasli se. Grešnici smo, ovo treba da shvatimo i da požurimo, da stražimo. Gospod ljubavi i milosti čeka nas raširenih ruku, da bi nam dao oproštaj grehova, da bi nam pružio iskupljenje. Silom i blagodaću njegovom, velikoga Boga našega, možemo da se odupremo đavolu, da se odvojimo od greha i da živimo u slobodi dece Božije. Amin.